Dobroveče, poštovani gledalci. Pratite vesti na programu radio televizije Stara Pazova, ja sam Slobodan Stanković. U nuklearnoj elektrani u Francuskoj odjeknula je snažna eksplozija usled požara u reaktoru. Lokalni mediji javljaju da nema povređenih, ali da se pet osoba nagutalo dima. Požar je lokalizovan, a nadležni kažu da nema opasnosti po stanovništvo. Eksplozija je izbila u sali sa mašinama u nuklearnoj centrali kompanije EDF u Flamanfilu na severozapadu Francuske, javljaju lokalni mediji. Vatrogasna služba je saopštila da su u središnjem delu centrale izvan nuklearne zone izbili eksplozije i požar. Opštinske vlasti navode da je požar izbio usled kratkog spoja, ali kompanija EDF tek treba da potvrdi uzrok. Poseban plan intervencija nije aktiviran jer ne postoje nuklearna opasnost, saopštile su opštinske vlasti. Vlada Srbije održala je danas četvrtu tematsku sednicu sa predstavnicima Svetske banke i delegacije Evropske unije u Srbiji, a premijer Aleksandar Vučić zahvalio je predstavnicima Svetske banke na prisustvu i pomoći koju ta institucija pruža u realizaciji definisanih ciljeva vlade. Vučić je, kako je saopšteno iz vlade, rekao da, iako je postignuto mnogo i postoje pozitivni finansijski pokazatelji, vlada Srbije mora još mnogo da radi. Građani Srbije očekuju da osete boljitak, a vlada je ta koja ta očekivanja treba i da ostvari, naglasio je on. Regionalni direktor Svetske banke za jugoistočnu Evropu, Ellen Goldstein, zahvalila je članovima vlade Srbije na posvećenosti koju pružaju u planiranju i radu na ostvarivanju zadatih ciljeva. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, odao je priznanje vladi na dosadašnjem radu i potvrdio da je Evropska unija spremna da pruži pomoć Srbiji na njenom evropskom putu. Gosti na sednici bili su i konsultanti Svetske banke, William Isaacs i Ray Shostak, navodi se u saopštenju. Nakon prekida zbog veoma niskih temperatura, radovi na rekonstrukciji centra Vojke su nastavljeni. Ako vreme dozvoli, trebalo bi da budu završeni za oko mesec dana po projektu koji podrazumeva izgradnju kružnog toka. Rekao je posle obilaska predsednik opštine Stara Pazova Đorđe Radinović. Radinović je obećao da će sporedne ulice koje se za vreme radova koriste kao obilaznice biti dovedene u prvobitno stanje i najavio da će ove godine biti urađene fasade na objektima od javnog značaja u centru. Ljuban Skopljak, predsednik Saveta mesne zajednice Vojka, je zamolio sugrađane za još malo strpljenja i ukazao da bi kvalitet radova bio loš, da su izvođeni na velikoj hladnoći. Vojčani sa kojima smo razgovarali se nadaju da će u rekonstruisanom centru biti bolja bezbednost i veća propusna moć saobraćaja. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova sutra bi trebalo da se izjasne o finansijskom planu mesne zajednice Stara Pazova za 2017. godinu, kojim su utvrđeni ukupni prihodi i rashodi od 20 miliona dinara, za mesne zajednice Vojka i Belegiš po 10 miliona, a za mesnu zajednicu Surduk 7 miliona dinara. Na dnevnom redu su izmene odluke o načinu finansiranja programa organizacije i udruženja građana iz budžeta, kao i odluke o dodeli budžetskih sredstava crkvama i verskim zajednicama, a Skupština bi trebalo da usvoji lokalni akcioni plan za mlade od 2017. do 2020. godine. Odbornici će se izjasniti o predlogu da opština Stara Pazova pristupi Nacionalnoj asocijaciji Kancelarije za mlade, a na dnevnom redu je i početni likvidacioni bilans sa Direkcije za izgradnju koja je u likvidaciji. Pred odbornicima će biti i rešenje o razrešenju dosadašnje direktorke Narodne biblioteke Nataše Filip, a za vršioca dužnosti predložena je Dragana Milaš iz Nove Pazove. Skupština bi trebala da donese odluku o prestanku mandata odbornice Demokratske stranke Sandre Dronjak iz Novih Banovaca koja je podnela ostavku. Elektrodistribucija Stara Pazova najavila je za sutra radove, zbog čega će pojedini delovi Belegiša, Surduka i Nove Pazove biti bez struje. U Belegišu će od 9 do 10 časova bez napona biti trafostanica Selo, u Surduku od 11 do 12 časova trafostanica Brđanska i u Novoj Pazovi od 12 do 13 časova trafostanica Dom zdravlja. Ivana Marković, profesorka fizičkog vaspitanja u gimnaziji Branko Radičević u Staroj Pazovi, dobila je priznanje kao najbolji nastavnik fizičkog vaspitanja svih osnovnih i srednjih škola na teritoriji Staropazovačke opštine na nedavno održanoj svečanosti sportista godine koju organizuju opština Stara Pazova i radio televizija Stara Pazova. Sjajni rezultati učenika Staropazovačke gimnazije na sportskim takmičenjima koji se bave odbojkom, karateom, stonim tenisom i streljaštvom svakako su jedan od dobrih pokazatelja koji potvrđuju da sa njima rade pre svega stručni i kvalitetni
kvalitetni profesori fizičke kulture. Uspeh učenika koji su u olimpijskoj 2016. godini učestvovali na 10. olimpijskim igrama za učenike održanom u Vranju doprinela je Ivana Marković, profesorka fizičkog vaspitanja, koja ih je svojom posvećenošću motivisala da vredno treniraju. Za titulu najboljeg nastavnika fizičkog vaspitanja svih osnovnih i srednjih škola u opštini Stara Pazova, Ivana Marković se izborila zahvaljujući pre svega izuzetnim sportskim rezultatima učenika na takmičenjima na kojima su osvojili nekoliko medalja u različitim sportskim disciplinama. U nastavku i vremenska prognoza. U petak i za dane vikenda sunčano i vetrovito vreme. Minimalna temperatura tokom sutrašnjeg dana -3, maksimalna dnevna 3 stepena. Poštovani gledaoci, pratili ste vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. Ostanite uz naš program. Prijetno!